Predlog da pođete na preventivni pregled, na kontrolu, dajemo uvijek, ali naročito u ovom oktobru mjesecu. Već smo to jutros na početku negdje uradili, ali sada ćemo vam reći u kojim to ordinacijama možete ostvariti popust do 50%, ali i šta je to nevladina organizacija Brini u sebi u saradnji sa Domom zdravlja Podgorica organizovala i da tamo možete da pođete na kontrolni pregled, na preventivni pregled, pardon. Ivona Dabitić-Jović, DNVO Brini o sebi. Dobro jutro, Ivona, dobro nam došlo. Dobro jutro, Bojana. Hvala za poziv. Osim privatnih ordinacija za koje je nekako do sada, u nazad godinama, na njih je bio akcenat, ovog puta i Dom zdravlja, je li tako? Jeste, pa sa Domom zdravlja smo taj vid saradnje, da kažem, sklopili prošle godine. Dakle, to je jedan od aspekata i ovogodišnje kampanje. S obzirom da se na preventivni pregled u domovima zdravlja čekalo od 3 do 6 mjeseci, što može biti prilično demotivišuće za žene, mi smo dogovorili sa Domom zdravlja, odnosno zajednički smo našli način kako da povećamo taj broj preventivnih pregleda. Dobili smo podršku Fonda za zdravstveno osiguranje Crne Gore, na taj način smo omogućili da se poveća kadar, odnosno da veći broj doktora radi u domovima zdravlja tokom oktobra mjeseca s namjerom da sve žene koje u oktobru zakažu preventivni pregled da ga u oktobru i obave. Da. Odlično. Sad, šta kaže vaša statistika, odnosno NVO Brini o sebi, na šta je htio baš u ovom oktobru da stavi akcenat? Pa mi svake godine zatražimo i od Doma zdravlja, od privatnih ordinacija širom Crne Gore povratnu informaciju koliko je to uvećan broj pregleda u okviru kampanje Pođi na kontrolu. U Domu zdravlja u toku oktobra mjeseca prošle godine dupliran je broj pregleda. Znači, pregledano je 300 žena, prethodne godine, prošle godine 600. Privatne ordinacije nam javio da im se do 50% veći broj žena javi u oktobru mjeseca podstaknuto našom kampanjom. Tako da smo veoma ponosni na te rezultate i vjerujem da svi zajedno u Crnoj Gori uspijevamo da doprinesemo tome da je sve veći broj žena svjestan značaja preventivnih kontroli, da na njih odlaze redovno. Samim tim imamo i podatak Svjetske zdravstvene organizacije da je 11% smanjena smrtnost na godišnjem nivou u Crnoj Gori, po čemu je jedna od vodećih zemalja u Evropi. Eto, raduje nas to. Žene svakako zanima i samim tim, eto, pomenuli smo Dom zdravlja, da govorimo da se u državnim bolnicama čeka dugo. Pa radi aparat, pa ne radi aparat. I onda smo prinuđeni poći kod privatnika. Neko nema novca za to, dosta ih nema. Skupi su ti pregledi i vi ste se skoncentrisali baš na taj popust da u oktobru bude 50%, što je sasvim onako dovoljno da kažem. Pa ajde da i mi kažemo koje su to ordinacije. Ne pominjem ovdje nikada, ali ovo je takav povod da zaista moramo ženama reći gdje mogu da pođu po povoljnim, odnosno da sa popustom odrade pregled. Hvala za tu priliku, Bojana. Pa mi u principu pošaljemo svim registrovanim privatnim ordinacijama u Crnoj Gori zahtjev za učešće. Koliko njih želi? Pa evo, 21 privatna ordinacija. Ali da su to uglavnom jedne tiste, jel da? Pa jeste, imamo i novih ove godine. Ali to je stvarno veliki broj. Veliki je broj privatnih ordinacija koje prihvate učešće u kampanji. Osim preventivnih pregleda dojke, tu su ginekološki preventivni pregledi. Dakle, ordinacije ili daju 50% popusta na konkretne usluge ili naprave paket usluga, tako da se po vrlo povoljnim cijenama može, da kažem, raditi kompletan preventivni pregled. Ja ću nabrojati koje su to ordinacije. Dovoljno je da se pozove ta ordinacija, da se kaže da se javljaju povodom kampanje, pođe na kontrolu i zatraži informaciju o cijeni. Nikakva registracija nije potrebna, ili na našem sajtu ili Facebook stranici imaju sve informacije o konkretnim popustima koje svaka od ordinacija pruža tokom oktobra mjeseca. To su Mićunović Medical, ordinacija Hera, rezidencija zdravlja Kerber, poliklinika Medicus Plus, Mansa Medica Tivat, poliklinika Merkur Nera, ordinacija Medan, ordinacija Natal, Internost Medical Center, ginekološka ordinacija Šoć, poliklinika Hipokrat, Ars Medica, ordinacija dr. Ahović Bijelo Polje, Katarom Kotor, specijalističko-ginekološka kušarska ambulanta dr. Jadranka Mladenović Budva, ginekološka ordinacija Vita Feminae Kotor, ginekološka kušarska ambulanta Fertilis Tivat, Konzilium Budva, Medija Bramović Bar, Tesla Medical Berane i ordinacija Bralić Rožaje. Naravno, da ovom prilikom ću iskoristiti
priliku da im se zahvalim što su uzeli učešće u kampanji, što nam svake godine daju podršku i što svi zajedno sigurno doprinosimo tim boljim rezultatima iz godine u godinu. Ivona, hvala tebi, hvala nevladinoj organizaciji Brini o sebi. Hvala Bojane, najljepše.